Skupština Tuzlanskog kantona na hitnoj sjednici dala saglasnost kojom je podržano kreditno zaduženje Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona od skoro 20 miliona maraka. Vlada Tuzlanskog kantona za projekte održivog povratka u Tuzlanski kanton i bosansko-hercegovački entitet Republiku Srpsku ove godine je izdvojila 460.000 maraka. Na UKC u Tuzla 11. jula urađena 200. transplantacija bubrega. Uz prezentaciju inovativnih ideja potencijalnim investitorima, u Tuzli održan Innovation Cafe broj 2. U Tuzlanskom kantonu pojačala kontrola učesnika u saobraćaju. U toku sanacija Tuzlanske ulice Džafer Mahala bit će postavljen novi asfalt, šahtovi i slivne rešetke, te zamijenjeni ivičnjaci. Sutra malo domireno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana na oblačenje i moguć kratkotrajni bljusak. Samo je jedan ugalj pravi. Rudnici mrkog uglja Banovići. Želimo vam dobroveče. Danas je održana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera. Skupština je dala saglasnost na odluku vlade kantona kojom je prihvaćen prijedlog Direkcije regionalnih cesta za finansiranje projekata iz kreditnog zaduženja od oko 20 miliona maraka. Naglašeno je da je cilj ovog projekta osigurati bolje puteve građanima Tuzlanskog kantona. Osim toga, poslanici Skupštine podržali su izmjene i dopune finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja za 2018. godinu, odnosno rebalansa budžeta s povećanjem na godišnjem nivou od oko 9,4 miliona maraka. Sa 21 glasova za i 7 suzdržanih, Skupština Tuzlanskog kantona danas je dala saglasnost na odluku vlade Tuzlanskog kantona kojom je prihvaćen prijedlog Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona za finansiranje projekata iz kreditnog zaduženja od oko 20 miliona maraka. Naglašeno je da je cilj ovog projekta obezbijediti bolje puteve građanima Tuzlanskog kantona i privući nove investicije. Smatram da ćemo realizacijom tih kreditnih sredstava, jer je pitanju infrastruktura Tuzlanskog kantona, u značajnoj mjeri unaprijediti i poboljšati cestovnu infrastrukturu u nadležnosti kantonalne direkcije regionalnih cesta, jer znamo da imamo još uvijek regionalnih cesta koje su makadamskog karaktera. Druga stvar, kad su pitanje investitori, potencijalni investitori investicija na Tuzlanskom kantonu, daleko je, evo da kažem, lakše privući investitore kad imate bolju cestovnu infrastrukturu. Naravno, benefit imaju i građani Tuzlanskog kantona. Skupština Tuzlanskog kantona je u maju donijela zaključak da Direkcija cesta i vlada Tuzlanskog kantona, nakon što kreditna sredstva budu odobrena, tu odluku i planirane putne pravce prezentuju Skupštini, što se danas i desilo. Mi realizujemo tu odluku i bit će uloženo u putnu infrastrukturu oko 27 miliona iz redovnih sredstava i kreditnih sredstava na prostoru Tuzlanskog kantona. Uglavnom se ulaže na regionalne ceste u onim opštinama gdje je manje regionalnih cesta, a imamo magistralne ceste. To jako dobro, jer tu ulaže federacija kada su u pitanju magistralne ceste. Ja smatram da je ovo odluka jako korektna, da su odabrani putni pravci koji imaju građevinsku dozvolu, urbanističku dozvolu, saglasnosti, riješe imovinsko-pravne odnose koji se mogu raditi, a i pogotovo ovaj dio prema aerodromu, međunarodnom aerodromu Tuzla, gdje je predviđena treća traka da se radi. Poslanici opozicije su između ostalog iznijeli mišljenje da je bilo neophodno uraditi prezentaciju svih puteva planiranih za obnovu i izgradnju iz ovih kreditnih sredstava. Smatraju i da za pojedine putne pravce koji su uvršteni u ovu odluku nema potrebne dokumentacije. Posebno nećemo podržati zbog toga što većina tih putnih pravaca koji su navedeni u ovoj odluci se neće ni realizovati, jer ne postoji projektna dokumentacija, nisu riješeni imovinski odnosi ili nema građevinske dozvole. Postavlja se pitanje kako i na koji način je Direkcija cesta izabrala izvođača, realizovala kredit, a u pravilu nema građevinske dozvole, i to je bio jedan od razloga zbog čega taj kredit nije realizovan od strane Razvojne banke. Premijer Tuzlanskog kantona pojasnio je da ovaj kreditni aranžman ne pada na teret budžeta Tuzlanskog kantona i ne predstavlja novi namet građanima Tuzlanskog kantona.
Direkcija je garant povrata sredstava sa svojim sredstvima koje ona ima kao redovne prihode koji dobijaju kroz raspodjelu sredstava od indirektnih poreza, tako da nema nikakve bojazni da će biti opterećen Tuzlanski kanton i u budžet Tuzlanskog kantona, jer mi nismo dali nikakve mjence, nikakve garancije, niti mi, kažem, imamo obavezu vraćanja ovih kreditnih sredstava. Poslanici Skupštine Tuzlanskog kantona danas su jednoglasno dali saglasnost na izmjene i dopune finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2018. godinu, odnosno rebalansa budžeta, sa povećanjem na godišnjem nivou od oko 9,4 miliona maraka. To povećanje na godišnjem nivou iznosi dakle oko 9,4 miliona konvertibilnih maraka, dok za ovu godinu, za ovaj period, otprilike to bilo nekih 5,5 miliona konvertibilnih maraka. Dalja sredstva, dakle, koja su predviđena rebalansom, jesu i sredstva za pojačana sredstva, dakle, za liječenje povratnika, gdje će, pored UKC-a, svi domovi zdravlja, opća bolnica, Gračanica, dodatna sredstva, zatim bolnička lista lijekova također je uvrštena u rebalans, ortopedska pomagala, dakle, te tercijarni nivo zdravstvene zaštite koji će također biti uključen u rebalans, uključujući, dakle, i hemodijalizni centre u Gračanici, Žvinicama i UKC-u Tuzla. Svi poslanici su jednakog mišljenja na medicinski sektor u našem kantonu uvijek treba imati podršku nadležnih. Na tom tragu je povećanje sredstava Zavoda zdravstvenog osiguranja, čime su ispoštovani zahtjevi oba sindikata medicinskih radnika na području Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona za projekte održivog povratka u Tuzlanski kanton i bosansko-hercegovački entitet Republiku Srpsku ove godine izdvojila je 460.200 maraka. Sredstva će biti usmjerena na dva programa podrške povratnicima, ali i općinama za rekonstrukciju puteva i vodovodne mreže u mjestima povratka. Održivi povratak u Tuzlanski kanton i Republiku Srpsku cilje vlade Tuzlanskog kantona ove godine realizuju dva programa pomoći povratnicima, jedan za fizička lica i drugi prema općinama. Sredstva će ulagati u infrastrukturne projekte. Program podrške održivog povratka za fizička lica kroz realizaciju pojedinačnih projekata gdje je planiran iznos od 260.000 i 200 maraka. I drugi program je program podrške drugim nivoima vlasti, odnosno opštinama, gdje je planiran iznos od 200.000 maraka. Općine mogu aplicirati na ovaj program pomoći tokom cijele godine, kaže ministrica Memić. Sredstva u iznosu od 10.000 maraka odobrena su općini Srebrenik, a dio sredstava općini Sapna. U okviru programa podrške drugim nivoima vlasti imali smo već jednu realizaciju u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka koja je išla općini Srebrenik, tačnije naselju mjesnoj zajednici Potpeć. Dakle, bila je u pitanju rekonstrukcija puta ka staroj crkvi u Jasenicama. Kada je riječ o programu podrške fizičkim licima, odnosno povratnicima, u resornom ministarstvu trenutno rade na bodovanju kandidata. U septembru će, kako kaže ministrica Memić, početi potpisivanje ugovora s korisnicima. Pomalo nezapaženo je prošla vijest da je na UKC u Tuzla 11. jula urađena 200. transplantacija bubrega. A iza toga stoji 18 godina ovakvog pomaganja velikoj grupi hroničnih bubrežnih bolesnika u Tuzlanskom kantonu da popravi kvalitet života. Ljekarske timove kojima je, kako navode, ovo preraslo u rutinski posao, brine nedostatak organa za transplantaciju. Stoga nije čudno da lista čekanja za ovaj čin trenutno broji više od 200 pacijenata. Srodnička transplantacija bubrega urađena na Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla 11. jula. 200. je uspješna, a iza nje stoji multidisciplinaran tim. Na čelu nefrološkog tima bila je profesor dr. Enisa Mešić. Mnogo toga se, kaže, promijenilo otkako je davne 1986. godine radila na pripremi nekolicine bolesnika za transplantacije u inostranstvu. Mi smo ovdje počeli 4 godine nakon završetka rata, 1999. godine. Bio je to hrabar iskorak, naravno uz pomoć svih kolega koji rade u kliničkom centru Tuzla, tadašnje uprave i sadašnje uprave. Dio tima 200. transplantacije bubrega na UKC-u Tuzla očekivano je bio i urolog dr. Samed Jagodić. Transplantaciju nakon 18 godina naziva rutinskom operacijom koja se u početku temeljila na instrukcijama iz Beča.
Do sada smo znači uradili 200 transplantacija, od toga su 33 kadaverične transplantacije i 167 transplantacija sa živog donora. U nedostatku kadaverničnih transplantacija, kao i nedostatka adekvatnih živih donora, u zadnje vrijeme, odnosno zadnjih nekoliko godina, imamo povećan broj takozvanih živih nesrodničkih ili supružničkih transplantacija. Prošle godine smo uradili 5 takvih transplantacija. Na listi čekanja za transplantaciju bubrega u Tuzlanskom kantonu je trenutno više od 200 bolesnika, ali organa nedostaje. Tako je bilo i sve prethodne godine kada je rađeno u prosjeku 11 transplantacija bubrega godišnje, iako su one spas za preživljavanje hroničnih bolesnika i pacijenata na dijalizi. Naši bolesnici preživljavaju otprilike u standardima koji su zadani u Europi i svijetu. A to znači da bolesnici preživljavaju sa više od 90%, znači bolesnici, a njihovi bubrezi, transplantirani, preživljavaju oko 80%, zavisi jel, na kojem nivou to mjerite, da li je to jednogodišnje preživljavanje, petogodišnje, desetogodišnje i tako dalje. Za povećanje broja živih i umrlih davalaca organa zalažu se i u kantonalnom udruženju transplantiranih i dijaliziranih, iako im predložena zakonska rješenja ne nailaze uvijek na podršku. Mislim da bi u suštini država trebala da stane iza ovog značajnog projekta kako bi se broj transplantacija u Bosni i Hercegovini povećao. Ali uvijek postoji mogućnost da te srodničke transplantacije, što je dobro, i naravno da je dobro da svi ti ljudi imaju priliku ovdje da se transplantiraju. 200. transplantacija je prema riječima doktora Jagodića protekla bez komplikacija. Pacijent se osjeća dobro i sprema kući. Ima li nade za ostale? U Tuzli je sinoć održan Innovation Cafe broj 2. Riječ je o projektu kojeg je Fondacija za inovacije, tehnologije i transfer znanja koncipirala na način da predstavnici start-up ideja ili kompanija, studenti ali i mladi inovatori, u kratkom vremenskom roku u trajanju od 3 minute prezentiraju svoj proizvod pred potencijalnim investitorima u njihove inovacije. Osnovni cilj je podstaknuti mlade ljude da u potpunosti iskoriste svoj potencijal te da na taj način doprinesu osnaživanju privrede Bosne i Hercegovine. Innovation Cafe je koncipiran na način da predstavnici startupa u samo 3 minuta po uzoru na razgovor u liftu prezentuju svoj proizvod pred potencijalnim investitorima. Među poduzetnicima koji se nadaju podršci investitora bila je i Esma Kapetanović sa svojim projektom nazvanim Smart Box kutija. Na osnovu provedenih anketa ko su kraljevci vremena u dječijem svijetu, došla sam na ideju da napravimo tu neku Edibox, Smartbox kutiju u kojoj se nalaze aplikacije, znači za organizaciju vremena dječijeg dana. Kroz Innovation Cafe mladi inovatori izlažu svoje ideje u nadi da će investitori svoj novac uložiti upravo u njihove biznise. Ideja događaja je da startup kompanije iz Bosne i Hercegovine i njihove inovacije na ovaj način dobiju novčanu podršku iz Europe i svijeta kako bi njihovi projekti što prije zaživjeli. Mi kao svi frajera možemo da jako puno motivišemo mlade ljude kroz svoj projekat gdje mi, hajde kažemo, ovo je jedan od principa koji mi radimo, je skautiranje, jeste pokušaj da pronađemo kvalitetne startupove u koje se može uložiti više milijonski i više hiljadi naravno. Nakon toga imamo accelerating proces gdje mi držimo njima treninge, mentorstvo. U toku Innovation Cafea prisutnima se između ostalih kao predavač obratio i Edhem Čustović, Bosanac i Hercegovac sa adresom u Australiji gdje radi kao profesor na jednom prestižnom univerzitetu. Osnivač je Fondacije Bosnija i Hercegovina Futures Foundation, a prisutnima je govorio o inovacijama kao imperativu za ekonomski razvoj i jedne države. Naš program kroz fondaciju stvarno okuplja ne samo najbolje studente, nego studenti koji imaju volju da rade. Znači, nema predaje, studenti moraju da jednostavno prihvate da je činjenica da se mora raditi svakodnevno, da nema nagrade za svaku stvar koju radite u životu. U većini slučajeva nema nagrade, a nagrada lična jeste da se vi unapređujete kao osoba kroz edukaciju i savršavanje vaših veština. Stručnjaci iz polja poduzetništva te potencijalni investitori će najboljim idejama pomoći da izađu na inostrano tržište te da unaprijede svoje ideje. Ja sam, iskreno da vam kažem, pozitivno iznenađen sa energijom koja je prisutna ovdje, dakle kako mladi ljudi razmišljaju i koliko su informisani, koliko su
motivisani da jednostavno sami svoje mogućnosti riješe taj problem kako bi ostali zaradili novac i živjeli jednostavno bolje oni sa svojim porodicama u Bosni i Hercegovini. Prije Tuzle, Innovation Cafe održan je u Sarajevu, a u planu je isti događaj u Mostaru, Banja Luci i Bihaću. U nastavku dnevnika, u Tuzlanskom kantonu pojačala kontrola učesnika u saobraćaju. U toku sanacija Tuzlanske ulice Džafer Mahala bit će postavljen novi asfalt, šahtovi i slivne rešetke, te zamijenjeni ivičnjaci. Sutra malo domireno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana na oblačenje i moguć kratkotrajni pljusak. Uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona je u cilju zaštite lične i imovinske sigurnosti intenzivirala kontrolu svih učesnika u saobraćaju na području kantona. Aktivnosti će prije svega biti usmjerene na radnje u saobraćaju kojima se najčešće uzrokuju saobraćajne nezgode. Zabrinjavajući je broj kontrolisanih vozača koji su vozili pod utjecajem alkohola u proteklom periodu. Analizirajući stanje sigurnosti na području Tuzlanskog kantona u prvih 6 mjeseci ove godine, uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona je poduzela dodatne mjere. Nedozvoljena brzina, vožnja pod utjecajem alkohola, korištenje mobitela prilikom upravljanja motornim vozilom, vožnja bez položenog vozačkog ispita, pod zaštitnom mjerom, samo su neki od prekršaja zbog kojih će vozači ostati bez pozamašne svote novca, ali i vozačkih dozvola. Možemo reći da je od 132.000 kontrolisanih vozila za prvih 6 mjeseci, 44.000 i nešto skoro 45.000 zatečeno u prekršaju, što je jedan podatak da sve institucije, ne samo policija, trebaju uzeti učešće vezano za poboljšanje stanja sigurnosti u saobraćaju. Imajući u vidu da je u toku ljetna turistička sezona u kojoj je povećan rizik od otuđenja imovine građana, dodatne mjere se provode kroz akciju Lijevak. U petak provedena takva jedna akcija gdje su otkrivani izvršioci krivičnih djela. Međutim, u toj akciji od kontrolisanih 368 vozača, od tih 368 vozača, 68 vozača zatečeno je da upravlja pod dejstvom alkohola. Od tih 68, njih 7 je upravljalo pod dejstvom alkohola preko 1,5 promila alkohola koji su zadržani u policijskim stanicama. Od početka ove godine 305 vozača koji su upravljali pod utjecajem alkohola preko 1,5 promil lišeno je slobode. 625 ih je zatečeno bez položenog vozačkog ispita, 125 koji su upravljali vozilom, a pod zaštitnom su mjerom. Pomaci se bilježe u smanjenom broju smrtno stradalih u saobraćaju, kaže načelnik Suljkić. Kako bi do kraja godine i broj saobraćajnih nezgoda bio smanjen, upućuje apel vozačima. Stvarno upućujemo jedan apel da vozači, učesnici u saobraćaju, svi oni koji učestvuju u saobraćaju, da se pridržavaju saobraćajnih pravila i propisa, time će spasiti svoje živote i živote drugih. To je jedna osnovna poruka i jedna saobraćajna kultura da je malo podignemo na viši nivo. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona apeluju na sve građane da svojim ličnim primjerom utiču na opšte stanje sigurnosti i na taj način daju svoj doprinos u poboljšanju stanja i sigurnosti u saobraćaju na području našeg kantona. A sigurnosti u saobraćaju značajno doprinose uređeni putevi. Tuzlanska ulica Džafer Mahala, koja od naselja Slatina vodi do skvera, je zatvorena za saobraćaj do kraja ovog mjeseca. Informacija je iz gradske uprave Tuzle. Saobraćaj je preusmjeren na ukupno 3 zaobilazna pravca zbog rekonstrukcije asfalta i zamjene podzemnih instalacija za grijanje. Građani kažu da su s nestrpljenjem očekivali radove na ovoj ulici. S druge strane ističu da nisu zadovoljni činjenicom da se to radi u špici turističke sezone, što doprinosi većim gužvama u saobraćaju. Gradske vlasti pozivaju na strpljenje. Postepeno se skida sloj starog asfalta u Džafer Mahali, jednoj od najprometnijih tuzlanskih ulica. Položit će novi asfalt, ugraditi nove šahtove i slivne rešetke, te zamijeniti oštećene ivičnjake. Radi se o projektu sanacije ove ulice u dužini od 380 metara. Ukupna vrijednost radova je 190.000 konvertibilnih maraka. Vozači, pješaci, vlasnici trgovinskih radnji pored puta negoduju zbog gužve i buke. Priželjkivali su sanaciju ulici, ali ne u ovo doba godine, kažu Tuzlaci. Ako će nešto da bude bolje za društvo, treba da se radi, ali ja mislim da nije pogodno vrijeme da se ovakvi radovi rade, zato što je u jeku turističke sezone. Malo više zastoja u saobraćaju, zbog toga možda je trebalo izabrati neki period, možda u proljeće,
Bilo je tad malo suhog vremena više. Radovi su najviše usporili taksiste kojih u ovom gradu ima više od 360, kaže Mohamed Mujkanović, jedan od njih. Vidite vi da je katastrofa u svemu. Znači. I ovo ja ne znam šta je, ni najavljeno ništa. Zatvoreno, obilazi se pa. Muhamedov kolega Miralem Zahirović, koji u kompaniji Tuzla Taksi radi već 20 godina, sretan je zbog činjenice da će već narednog mjeseca od Doma zdravlja do skvera voziti novim asfaltom. Pa mi sada vozimo sa Doma zdravlja, vozimo van Kostatinu, pa na skver, pa vozimo dalje. Ovo nam je otežalo 50%, ali ovaj put je loš već dugo vremena i dobro je da se uradi. A sad što je sezona počela i sad je velika gužva, tu je velika šteta. Radovi će biti gotovi do kraja mjeseca, kažu u službi za stambeno-komunalne poslove i poslove mjesnih zajednica grada Tuzla. Izmjena režima saobraćaja planirana je dakle od ponedjeljka 16. jula, zaključno sa 31. julom. Naime, pored ovih radova sanacije, već imamo dakle zainteresirane vlasnike ili preduzeća koja upravljaju podzemnim instalacijama poput javnog preduzeća centralno grijanje DD Tuzla, koji su dakle prepoznali priliku i svakako namjeravali raditi određene rekonstrukcije ili sanacije na svojoj infrastrukturi. U svakom slučaju, dakle, očekujemo da će se svi radovi završiti i ranije, prije dakle 31. jula, ali evo za svaki slučaj, dakle, i informacija za javnost da je zvanično izmjena režima saobraćaja planirana i odobrena za navedeni period. Osim Džafer Mahale, gradska uprava će tokom ljeta investirati u sanaciju nekoliko kraćih putnih dionica i rupa na cesti u drugim dijelovima grada, no neće biti novih obustava saobraćaja. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, Tuzlanski ured, organizirala je akciju čišćenja i uređenja izletišta Ilinčica. Akcija je realizirana u saradnji sa Vijećem mladih i Koalicijom za borbu protiv mržnje Tuzla. Danas je na izletištu Ilinčica bilo živo. Više od 30 volontera čistilo je poznato Tuzlansko izletište. Ova akcija dio je veće aktivnosti koju realizira misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Do sada su posadili i drveće u Tuzlanskom naselju Bulevar i postavili table sa značajnim ekološkim porukama. Glavna je poruka našim građanima da moramo čuvati prirodu, da moramo podizati ekološku svijest i da moramo naučiti kako da ostavljamo i na koji način da ostavljamo sav taj neekološki otpad, da ga ne ostavljamo u prirodu, nego za to predviđena mjesta. Cilj misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini je borba za ljudska prava. Segment prava na čistu okolinu spada među temeljno ljudsko pravo, navode iz Tuzlanskog ureda OSCE-a. Jedan od načina je ova akcija, ali isto tako mi kroz medijske kampanje, kroz rad sa organima vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini pokušavamo da podignemo svijest i da približimo našim ljudima i našim vlastima evropske standarde o očuvanju ekološke svijesti, očuvanju čovjekove okoline, kako bi se mogli i u tom smislu uklopiti u ove evropske tokove. Učešće u današnjoj akciji uzeli su i volonteri Vijeća mladih Tuzle. Odlučno se priključiti ovoj akciji, obzirom da Ilinčica okupljalište prvenstveno mladih ljudi, ima puno sadržaja za mlade ljude, tako da smo odlučili da u stvari u službu organizacije cijelog ovog događaja stavimo 14 omladinskih udruženja koje su članice Vijeća mladih grada Tuzla i da u stvari doprinesemo ovoj velikoj omladinskoj akciji čišćenja ovog područja. U narednom periodu planirano je organiziranje konferencije koja će okupiti sve sredine iz Tuzlanskog kantona kako bi se izradio akcioni plan djelovanja sa konkretnim mjerama, poručuju iz OSCE-ovog ureda u Tuzli. Dnevnik je završen, u nastavku sportske aktualnosti i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer. Telefone prije utakmice. Ajde. Ajde, pijano, i ti.
Još. Još, još. Nema više. Potpunoj slobodi je teško odoljeti. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. Bergonal balzam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. Ne glumim. Herojski se budim. Posjetite Dormeo i Topshop trgovine širom BiH. Nogometaši Hrvatske koji su se vratili sa svjetskog prvenstva nakon najvećeg uspjeha u istoriji stigli su u centar Zagreba gdje ih je dočekao veliki broj građana koji su napravili odličnu atmosferu. Autobusu sa hrvatskim nogometnim reprezentativcima trebalo je nekoliko sati da stignu od aerodroma do trga Bana Jelačića gdje je održana glavna manifestacija. U momentu kada je autobus sa igračima stizao na trg Bana Jelačića, navijači su zapalili na desetine baklji i priredili pravi spektakl. Prema nekim izvorima, na ulice Zagreba izašlo je više od 500.000 građana kako bi pozdravili reprezentaciju Hrvatske, a u centru Zagreba, na trgu i oko trga Bana Jelačića, reprezentaciju je dočekalo oko 250.000 ljudi. Hrvatska nogometna selekcija sa svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji vratila se sa srebrnom medaljom nakon što je u finalnom okršaju protiv Francuske izgubila 4-2, a kapiten vatrenih Luka Modrić proglašen je najboljim igračem turnira. Četiri bosansko-hercegovačka kluba koje su prošle sedmice počeli europske nastupe u UEFA takmičenjima sutra i prekosutra igraće revanše i pokušati zakoračiti u druga pretkola Lige prvaka i Europske lige. Prvi će na teren fudbaleri Željezničara koji sutra od 18 sati na Grbavici dočekuju estonsku Narvu Trans. Prvi meč završio je 2:0 za ekipu iz Sarajeva. Istog dana od 19 sati na stadionu pod Bijelim Bregom fudbaleri Zrinjskog pokušat će nadoknaditi gol za ostatka protiv Spartaka iz Trnave. Remaše prvog pretkola Europske lige u četvrtak će igrati Sarajevo i Široki Breg. Bordo tim na Koševu brani gol prednosti protiv albanskog Banantasa, dok Široki Breg dočekuje slovenske Domžale. U prvom susretu bilo je 2-2. Ovaj meč igra se od 21 sat. Legenda, Sylvester Stallone. It's a risk bringing him here. Dave Bautista. He built a prison. It looks like it has no weaknesses. But there is always one. Nijedan zatvor ga ne može zadržati. Nikakav stroj ga ne može zaustaviti. Showtime. Time is up. Plan za bijeg 2. Pakao. Od 12.7. u Sinestaru i ostalim kinima. Želite li fakultetsko obrazovanje? IP Akademija Tuzla nudi najpovoljnije uslove školovanja i mogućnost studiranja na daljinu. Cijena akademske godine iznosi 1800 konvertibilnih maraka uz mogućnost plaćanja na rate. Više informacija na telefon 035-258-454. The president's adding drug cartels to the list of terrorist organizations. You can understand how that will expand our ability to combat it. You want to see this thing through? I'm going to have to do it. Dirty. Turning you loose. I'll lose. No rules this time. Benicio del Toro. You're going to help us start a war. Josh Brolin. With who? Everyone. Sicario 2. Rat bez pravila. U Sinestaru i ostalim kinima. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo uglavnom oblačno vrijeme, mjestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Sutra se u većem dijelu zemlje očekuje malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana razvojem oblačnosti moguća je kiša i kratkotrajni pljusak.
Jutarnja temperatura zraka kretaće se od 12 do 18, na jugu od 16 do 21, a najviša dnevna od 23 do 29, na jugu od 28 do 31 stepen Celzijusa. Grgaprom je sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaj Grgaprom. Uz relativno povoljne biometeorološke prilike većina ljudi će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično će se umanjiti. U drugom dijelu dana opšta slika će biti nešto lošija uslijed visokih temperatura i pojačanog osjeta sparine. Zbog sanacionih radova na magistralnom putu Olovo-Kladan na Karauli saobraćaj je usporen i odvija se jednom trakom na izmjenčnim propuštanjem vozila. Putevi u Tuzlanskom kantonu su prohodni.